2020. godina bit će u znaku brojnih sadržaja i manifestacija vezanih za značajan jubilej pazovačkih Slovaka. Centralna manifestacija bit će održana od 29. do 31. maja 2020. jer su prvi Slovaci na ove prostore došli upravo kraje maja davne 1770. godine. Organizacioni tim treba da sastavi pojedinačne odbore koji će imati različita zaduženja u pripremi proslave. Radi se o veoma zahtevnom projektu sa mnogo učesnika i gostiju ne samo iz Srbije, već i iz inostranstva. To je velika organizacija gdje smo se trudili da obuhvatimo, znači, sve relevantne organizacije slovačke koje postoje ovdje u Staroj Pazovi. Naravno da je to Slovačko kulturno-umjetničko društvo, Osnovna škola Heroj Janko Čmelik, Mesni odbor Matice Slovačke i crkva. Pored toga bit će tu uključeno mnogo, mnogo ljudi. Mi se spremamo cele godine da to obeležavamo nizom manifestacija, a ta centralna manifestacija bi trebala da bude krajem maja. Planirana je svečana akademija, bazar, bogosluženja, brojne izložbe, koncerti. Počasni predsjednik organizacionog odbora je Đorđe Radinović, a glavni koordinator proslave, profesor istorije, Jaroslav Miklovic. Pazova je najstarije naselje u Sremu Slovačku i najjužnije. Tako da zbog toga je neki onako unikat u svjetskim okvirima, jedan od bisera svjetske istorije. Sljedeći susret organizacionog tima povodom 250. godišnjice od dolaska Slovaka u Staru Pazovu bit će 19. septembra.